Kaže se, liče kao jaje jajetu, ali nisu sva jaja bez GMO. K plus domaća jaja, prva na našem tržištu posjeduju Dunav soja bez GMO standard kvaliteta. Koke koje nose K plus jaja, naši domaćini hrane bez GMO sojom kontrolisanog porekla i kvaliteta. K plus, prva domaća jaja bez GMO, samo u Idea, Roda i Mercator prodavnicama. Potvrdila Dunav soja, nezavisno evropsko udruženje za svesnu i savjesnu proizvodnju hrane domaćeg porekla i bez GMO kvaliteta.